Većina učenjaka kažu može napostiti. Kako? Odvojeno. Ne mora postiti uzastopno. Napašta znači odvojeno u vaktu kada želi napostiti. Ovaj, ne treba ciljano da bira kraće dane da bi sebi olakšao. Međutim, nema smetnje u kraćim danima da napusti. Ali bilo bi već ovaj, da čovjek već prekinuo, pa taman to, ovo sad dugi dan, ja ću to polako se sjedao do zime, to je tako, pa ćemo to u zimi. Ne treba tako čovjek da razmišlja. Ali ako bi to uradio, post je šta? On je postio dan od zore do zalaska čega? Sunca. A nema sumnje da je post, je li tako, što je duži, što je, da je nagrada veća. Jer je čovjeku nagrada shodno tegobi koju podnosi, je li tako, pod kojim uslovom? Da je nije sam izazvao. Pazite. Da je nije sam izazvao. Dvojica idu na hadž. Jedan ide biciklom. A drugi ide avionom. I ovaj došao biciklom, kaže, Boga mi, nisu isti. Ne mogu biti isti nikako. Ni pod razno. Tegoba je. Podneš, jel tako? Ili čovjek ide pješce na hadž. I smatra da ima veću nagradu. Nemaš veće nagrade. Osim Allahu, dragi, ako nisi mogao ići avionom, pa si krenuo pješce, što je za mene put pješce puno više košta nego avionom. Ali eto. Pa je čovjek, to je drugo. Ali može sebi olakšati i neće namjerno radi ono što je šta? Teže. Ne. To je isključeno tamo gdje je poslanik, sa osreme, možda određeni moment poput... Evo sad im je hađeno, je tu blizu. Da li je bolje hađi na dana refata da iziđe na sunce i da stoji na suncu, da dovi, da se prži ili da se sakrije u šator gdje ima klimu čak? Šta mu je bolje? Razilaženje među učenjacima. Razilaženje. Veliki broj učenjaka kažu da iziđe na sunce. Kaže, izađe, izloži se suncu i dovi, kao što je poslanik sa osam činio, bio je na devi, i okrenut bio prema onim stijenama velikim, onom brdu gdje se ljudi penju, tako, Džebelu Rahmena koje se ljudi penju. Njegova stomak je bio, njegove deve okrenut prema tim stijenama, a on je bio okrenut samo prema kibli i dovio. I tako dovio. Ima oni koji kažu, ovisi o čovjeku, je li tako, je li lakše podjeti i podjeti. Razilaženje je tu među učenjacima. Ali u osnovi čovjek treba da čini ono što mu je šta? Lakše i jednostavnije, da se poteškoće stvara. Tako. Allah stvorio, dao blagodati, jel tako, nemate ovaj, pa ne treba čovjek da ovaj izbjega. A ako nisi uzrokovao ti poteškoću, pa ti otežano, tad imaš šta? Putuju u autobusu. U jednom autobusu nestalo klime. Putnici putuju, krenu na hadž, u jednom autobusu nestalo klime. U drugom ima klima. Ovi što im nestalo klime, nije njihovi, imaju veću nagu, imaju veću poteškoći. Teže im je trpiti to. Međutim, ovi kažu, ne, ovo začu, isključi klimu, želimo da imamo veću nagradu. Nemaš veću nagradu. Ti sam sebi otežavaš. Allah je nas mogao uzvišeni Allah zadužiti nečim što ne možemo. Pa mi dovimo Allahu da nas ne optereti nečim što ne možemo podnijeti, onda nakon toga sami sebe opterećujemo. Poslanik nikad nije bilo dvije stvari da nije odabrao lakšu. Pa zbog čega će čovjek da oteža? To je ljepota ove vjere. I pogledaj dok li učenjaci idu da kažu ne smiješ na putu nikako post. Nema. To ti je batil. Džaba gladuješ. Kao viri vajt, ko posti na Abdurrahman ibn Auf, za koga ibn Hazm kaže da je ovaj, dostigao kulminaciju svoje ispravnosti. Kaže postiti na putu je kao prekidati post gdje u mjestu? U boravka. Kao kod kuće svoje kada prekineš post. Pa nam nije uzvišeni Allah ništa u vjeri teško propisao.